toku 7 dana imaće različite predavanja, upoznaće se sa čudesnim svetom biljaka, zatim sa insektima, sa hidrobiologijom, sa determinacijom biljaka, upoznaće biljke željeste i drvnaste, napraviće svoj herbarijum i to su u prepodnevnim časima, održavaće se ta predavanja, a profesori i sapredavači, odnosno su profesori sa Prirodno-matematičkog fakulteta, sa poljoprivrednog, naši saradnici iz Zavoda za zaštitu prirode kao iz Nacionalnog parka, dok posle podne stiču neke praktične veštine, bit će različite radionice, goranska, ekološka radionica, aranžerska, sportska, kreativne neke radionice, a osim tih radionica imat ćemo i mini školu alpinizma, jedan doći nam i alpinisti, kao i doći će i iz Crvenog krsta prva pomoć, nešto više i o tome ćemo naučiti.